Viktorija Pejčić je prva beba rođena u 2022. godini u opštini Babušnica. Na svet je došla 12. januara, a ubrzo za njom rođene su još 4 bebe. Nove stanovnike ove opštine i njihove porodice vrednim poklon paketima u bebi opremi, higijeni, autosedištima darivala je lokalna samouprava. Porodica male Viktorije koja živi u selu Kaluđerevo dobila je i dodatnih 20.000 dinara koje opština izdvaja za prvu bebu rođenu u novoj godini. Međutim, to nije sve. Značajna sredstva se izdvajaju iz budžeta za pomoć porodicama sa decom. U opštini Babušnica u toku januara meseca rođeno je 5 beba na naše zadovoljstvo i danas smo uručili poklon vaučer za prvu rođenu bebu u toku 2022. Vaučer je na 20.000 dinara i to je tradicija od prošle godine. Također od ove godine nova pomoć bebama je poklon paket u vrednosti od 10.000 dinara. Raduje nas činjenica da je ova 2022. godina krenula pozitivno što se tiče rođenja deteta, s obzirom da u januaru mesecu imamo 5 beba. Nadamo se da će se nastaviti do kraja godine tako, a opština Babušnica je tu da pomaže porodicama u povećanju nataliteta. U cilju podrške porodici, roditeljstvu i rađanju, opština Babušnica pravilnikom o uslovima, postupku i načinu ostvarivanja prava u oblasti finansijske podrške porodice sa decom značajna sredstva opredeljuje iz budžeta. Opština Babušnica je jedna od opština u Srbiji koja najveće sredstva izdvaja za rođenje deteta. Za prvo dete 90.000 dinara, za drugo 100.000 dinara, za treće 110.000 dinara i ta vrednost se uvećava za 50% ukoliko je majka nezaposlena. Tako da će roditelji, pored državne pomoći od 300.000 dinara, dobiti značajne sredstva i od opštine Babušnice. Pored novčane pomoći za prvo, drugo i treće dete, tu je i čitav set jednokratnih pomoći za pomoć nezaposlenim majkama, bračnim parovima i deci.